Još jednom, pozdrav svima, dragi moji prijatelji. Evo, nastavljamo sa psaltirom, psalam 131. Spokoj u Gospodu, spokojstvo koje dolazi od Gospoda. Gospode, ne gordi se srce moje, niti se uznose oči moje. Postoje ljudi koji su gordi, oholi, ponositi. A ovaj psalam Davidov kaže: Gospode, ne gordi se srce moje, niti se uznose oči moje, niti se ponos ima i moje čime. Ne idem na velike stvari, niti na ono što me prevazilazi. Zaista sam se smirio i umirio dušu svoju. Gordi ljudi idu na velike stvari, oni čak idu nekada i tamo nešto što njih prevazilazi, a David kaže: ne idem na velike stvari, niti na ono što me prevazilazi, zaista sam se smirio, umirio i umirio dušu svoju, kao odojče na grudima majke svoje, kao odojče je u meni duša moja. Hristos kaže: ako ne budete kao mala deca, nećete vidjeti carstvo nebesko. Neka se u Gospoda Izrael uzda od sad i dojeka. Drugim rečima, David hoće da kaže da ljudi koji su blizu Boga, njihovo srce se nikada ne uzdiže i nikada nisu gordi i nikada se njihove oči ne ponose. Ne idu za velikim stvarima, niti sa onim što ih prevazilazi. Oni su potpuno smireni, umirili su dušu svoju kao beba na grudi majke. Takva je njihova duša i neka se u Gospoda uzda Izrael od sad i do veka, neka se uzda u svemogućeg Boga, i to je najvažnije. O Gospode, blagoslovi nas da ne budemo gordi, da se oči naše ne ponose, da se ne uzdižemo više nego tamo gde mi jesmo. Umiri našu dušu kao što se beba umiri na grudi svoje majke. Blagoslovi nas, Gospode, i čuvaj nas, i molimo te, neka se u tebe uzda naša duša, od sad i do veka i u sve vekove vekova. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.